Međunarodna porodica obilježava se 15. maja od 1993. godine. Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila 15. maj za dan porodice i na taj način istakla njenu važnost. Porodica je osnovna grupa u društvu i obično se sastoji od roditelja i njihove djece. Porodica djetetu pruža ljubav, brigu i oslonac. Porodica je ta koja nas čini sretnima, ispunjenima i voljenima. Važno je spomenuti koje su to karakteristike porodice u kojoj čovjek sretan i u koju se rado vraća. Danas ćemo nabrojati samo neke. Porodična klima je pozitivna, u porodici je svaki član vrijedan i potpuno se prihvaća. Članovi porodice bližni su jedni prema drugima, komunikacija je zdrava, članovi porodice uživaju da budu zajedno i imaju osjećaj odgovornosti jedni za druge. Članovi porodice mogu da se smiju zajedno i zajednički uživaju u životu. Zato, dragi moji drugari i svi drugi, čuvajmo naše porodice, brinimo se jedni za druge i uživajmo zajedno sa našim porodicama. U nastavku pogledajte šta su to pripremili učenici 5. razreda povodom dana porodice.